Rođen je 3. mart 1967. Potočari, općina Srebrenica. Naser Orić je bio komandant snaga armije RBiH u Srebrenici tokom rata u Bosni i Hercegovini. Danas, on je privatni poduzetnik, predsjednik udruženja veterana 28. divizije armije RBiH i penzioner. Pred Međunarodnim krivičnim sudom za Jugoslaviju u Hagu pravosnažno je oslobođen svih optužbi. Životni put Nasera Orića, od Miloševićevog tjelohranitelja do srebreničkog komandanta. Naser Orić je svoj vojni rok koji se obavezno služio u SFRI odslužio 1985. i 1986. godine u specijalnoj jedinici atomsko-biološko-hemijske odbrane Jugoslavenske narodne armije. Iz INA je izašao sa činom desetara. Naser je bivši policajac. Godine 1988. završio je šestomjesečni kurs u Zemunu, a pripravnički staž je odslužio na Savskom vencu u Beogradu. Kao pripadnik policijske jedinice za specijalne zadatke, nastavio je pohađati kurseve još 2 godine. Godine 1990. Naser je poslan na Kosovo kao pripadnik policijske jedinice za specijalne zadatke Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. Nakon toga se vratio u Beograd. Po povratku u Beograd je bio tjelohranitelj Slobodana Miloševića, a tokom demonstracija je učestvovao u hapšenju Vuka Draškovića. Može se vidjeti na snimku Miloševićevog govora na Gazimestanu 28. juna 1989. Dana 5. augusta 1991. godine raspoređen je na dužnost u stanicu javne bezbjednosti na Iliđi, u Sarajevu. Krajem 1991. godine Naser Orić je premješten u stanicu javne bezbjednosti u Srebrenici, a 8. aprila 1992. postao je komandir stanice policije u Potočarima. Ratni put. Dana 17. aprila 1992. u Potočarima je osnovana teritorijalna odbrana, a Naser Orić je postao njen komandant. Komandna zona teritorijalne odbrane Potočari obuhvatala je mjesne zajednice Potočari, Likari, Čoš, Zalažje i Jažlica. Dana 20. maja 1992. godine, članovi kriznog štaba TOA Srebrenice imenovali su ga za komandanta. Dana 27. juna 1992. Sefer Halilović, načelnik štaba Vrhovne komande armije Republike Bosne i Hercegovine zvanično je potvrdio imenovanje Nasera Orića za komandanta štaba TOA Srebrenica. Naser Orić je komandovao svim jedinicama podčinjenim štabu TOA Srebrenica. Dana 8. augusta 1992. imenovanje Nasera Orića na položaj komandanta štaba TOA Srebrenica potvrdilo je i predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine. Dana 3. septembra 1992. štab TOA Srebrenica preimenovan je u štab Oružanih snaga Srebrenica. Naser Orić je ostao na položaju komandanta. Kad je 1. jula 1992. u Srebrenici osnovano ratno predsjedništvo, Naser Orić je postao njegov član. Na tu funkciju je imenovan u svojstvu komandanta štaba TOA Srebrenica. Komandne dužnosti Nasera Orića proširene su kad je početkom novembra 1992. godine imenovan za komandanta Združenih oružanih snaga podregije Srebrenica. Pod njegovom komandom je bilo geografsko područje koje je obuhvatalo teritorije nekoliko općina, Srebrenice, Bratunca, Vlasenice, te Zvornika u istočnoj Bosni. Dana 1. januara 1994. sve jedinice pod komandom Nasera Orića preimenovane su u komandu 8. operativne grupe, Srebrenica, Armije Republike Bosne i Hercegovine. Dana 12. jula 1994. Naser Orić je unaprijeđen u čin brigadira. Početkom 1995. godine, 8. operativna grupa, Srebrenica, postala je 28. divizija 2. korpusa armije RBiH. Naser Orić je ostao na položaju komandanta te jedinice sve dok u augustu 1995. godine nije izašao iz armije. Neizri je napustio Srebrenicu u maju 1995. godine. Oslobađajuća presuda u Hagu. U martu 2003. Orić je optužen za ratne zločine. 10. aprila 2003. uhapšen je u Tuzli i isporučen u Hag. Prije hapšenja, Naser Orić se uvijek dobrovoljno odazivao na pozive haških istražitelja. Dana 11. aprila izjasnio se nevinim.
Dana 25. jula 2003. sud odbija Orićev zahtjev na privremeno puštanje iz pritvora. Suđenje je počelo u oktobru 2004. i trajalo do aprila 2006. Dana 30. juna 2006. sud ga oslobađa po većini tačaka optužnice, a osuđuje ga na 2 godine zatvora zbog nepoduzimanja preventivnih mjera za sprečavanje okrutnog postupanja i ubistva nekoliko srpskih zarobljenika u policijskoj stanici u Srebrenici u periodu između 27. decembra 1992. i 20. marta 1993. Orić je oslobođen optužbi kako po individualnoj, tako i po komandnoj odgovornosti. Za razaranja u selima Kravica, Šiljkovići, Bjelovac, Fakovići i Sikirić, navodi se u presudi, optužba nije pružila uverljive dokaze da su za njih odgovorne bosanske snage, budući da su u tim selima vođene borbe u kojima su srpske snage koristile artiljeriju, a u slučaju Bjelovca čak i avijaciju. Prethodno je po pravilu 98 bis Orić oslobođen po 2 tačke optužnice koje su se odnosile na pljačku javne ili privatne imovine Srba. Kako je Orić već proveo 3 godine, 3 mjeseca i 21 dan u zatvoru, sud je naredio njegovo hitno oslobađanje. 3. jula 2008. Orić je pravosnažnom odlukom Međunarodnog suda u Hagu oslobođen svih optužbi. Autor Avdo Husajnović je o Naserovom životu napisao knjigu. Hvala na pažnji. Ako želite još video zapisa sa boljom kvalitetom, pratite redovno naš kanal.